Rukovodstvo Demokratskog fronta donijela je odluku da nakon plenuma njihovi poslanici zauzmu mjesta i u skupštinskim odborima. Kažu da su čekali da se vrati još jedan dio opozicije kako njihove odluke ne bi bile jednostrane. Očekuju da će većina ispoštovati dosadašnju dobru praksu i dati opoziciji dio predsjedavajućih mjesta u radnim tijelima. Već su odredili ljude koji će participirati u radu odbora, a sada ćemo se i dogovoriti koji su to odbori sa kojima će opozicija rukovoditi, potpredsjedničko normalno mjesto. Tražit ćemo dobru praksu ili početak dobre prakse koja je bila u prethodnom sazivu. Čak je to i statutarno određeno da, na primjer, odborom za antikorupciju, odborom za evropske integracije, budžet je bio dobra praksa, pripadaju opoziciji. U punom kapacitetu u parlament vraćaju se i 4 poslanika Socijaldemokratske partije, a to znači da će odmah zauzeti mjesto u radnim tijelima Skupštine, da bi mogli da na najbolji način zastupaju prava građana koji su ih izabrali na tu funkciju. Već tokom sljedeće nedelje planiramo donošenje i predlaganje novog zakona o akcizama kako bismo uticali na smanjenje akciza, što je naravno u interesu svih građana, a predložit ćemo i neke nove zakone koji će znatno poboljšati i uticati na bolju socijalnu politiku i životni standard građana. Iz opozicijnih redova planiraju vrlo brzo da predlože i potpredsjednika Skupštine. U prošlom sazivu to mjesto pokrivao je baš Radulović. Za sada ne žele da kažu ko bi mogao zauzeti ovu funkciju, ali su jasni na koji način će se vršiti podjela. Adekvatno snazi svakog poslaničkog kluba će po onom demokratskom principu najjači prvi bira. O tome ćemo odlučiti u nekim narednim dogovorima. Mislim da je to u interesu opozicije, ali o tome ćemo u narednim dogovorima i onome što bude se odlučilo u samom parlamentu. Iz vladajuće koalicije danas nisu željeli da kažu da li će ispoštovati dobru praksu iz prethodnih saziva. Samo su nam kratko rekli da će se o tom izjasniti na kraju tekuće sjednice parlamenta.